Posebna svečanost upriličena je među polaznicima škole Kur'ana Altun Alem Džamije. Poslije nekoliko mjeseci naši polaznici su naučili sufaru, pa jedna od tih polaznika jeste naša Alvedina Kovačen, koja je naučila arapsko pismo da uči i po teđvidu Kur'ana. I ona će danas dobiti priznanje od škole Kur'ana časnog, znači za naučeno arapsko pismo i teđvid. Pored toga imam čast, da kažem veliku, da mogu da predstavim naše učenike koji su ovdje neki više mjeseci, neki čak i godina, koji pohađaju ovu školu Kur'ana časnog, koji pored učenja Kur'ana prvenstveno uče ahlak i lijepo ponašanje. Svoju vjeru također djevojčice su krunisale hidžabom. Imamo četiri generacije, kako bi rekli, od majke pa od nane pa do najmlađeg djeteta. Znači imamo djevojčicu koja ima samo 9 godina, koja je osnovna škola Tršo, Meleka Karahmetović, koja je stavila hidžab. Imamo djevojčicu koja je od 14 godina, Suhejla Mujanović, koja ide u osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj. Imamo djevojku koja je Elvedina Kovačene, koja je isto tako i završila arapsko pismo, koja će dobiti 2 danas, da kažem, pohvale. Ona je isto odlučila staviti svoj hidžab i također imamo majku jedne naše polaznice, to jest i ona je polaznica, majka, koja se zove Aida Todić. Škola Kur'ana velika je podrška i porodicama. Pozivam sve roditelje koji imaju devojčice, dečake, da ih uključe u školu Kur'ana, jer to je zaista kvalitetno provedeno vreme. Mi roditelji smo previše zauzeti, nekad nemamo toliko ni vremena da razgovaramo o nekim važnim stvarima sa detetom. Naša deca kad dođu iz škole Kur'ana, kad nama prenesu šta su razgovarali sa profesoricom Eminom, onda je to stvarno velika blagodat. I verujte da je tako. Kvalitetno provedeno vrijeme u kojem uče s radošću je blagodat za sve, a škola Kur'ana je pravo mjesto za stjecanje znanja i lijepog ponašanja.